U Omladinskom kulturnom centru Abrašević u petak 8. septembra održava se drugi po redu Mostar Gypsy Festival kojeg organizira Udruženje Art Kuća iz Mostara. Riječ je o festivalu koji promovira romsku muziku i kulturu te se na taj način suprotstavlja predrasudama tog manjinskog naroda u Bosni i Hercegovini. Sinula ideja da uradimo onaj festival koji bi trebao na neki način da se osloni na sve te kvalitete koje romska muzika nosi sa sobom. Za mene romska muzika predstavlja jednu slobodu koja nam se sve više oduzima i mislim da je to neki naš mali doprinos da ljudima nekako otvorimo oči da je ljepota u stvari u toj nekoj različitosti, da dođu da čuju nešto novo. Ovogodišnji festival ugostit će muzičare iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske koji će svojim izvedbama predstaviti ljepotu romskog zvuka za kojeg Atil Aksoj smatra da nosi jedan poseban duh ljepote. To će biti Sir Tango iz Sarajeva sa Adisom Sirbubalom na harmonici, Dinom Šukalom na gitari, Edvinom Hadžićem na kontrabasu. Drugi bend je Gađo Manuš, oni dolaze iz Zagreba i oni će svirati glazbu, muziku Džanga Reinharda. S obzirom na prošlu godinu, mostarska publika je veoma dobro prihvatila ovaj festival koji ima veliku perspektivu, te koji će prema riječima organizatora zasigurno iz godine u godinu sve više rasti. Mi smo bili iznenađeni tolikim brojem ljudi, ne da ne vjerujemo u mostarsku publiku ili uopšte publiku da će doći, nego tokom ljeta, ili evo sad jeseni, brzo će toliko dešavanja ima, toliko nekih različitih stvari, puno turista u gradu, tako da smo mislili da ćemo biti jedan od događaja. Međutim, desilo se da su ljudi stvarno došli. Iako je riječ o malom projektu, Mostar Gypsy Festival ima veliki potencijal da širi svoju priču koja je unikatna, edukativna i inspirativna, te koja približava publici jedinstven muzički svijet.